Evangelije, Isusa, i duhovito je mu, pitanje,
그랬다가 이런 데냐 오마테유 나와테비에고 어디수아와테비에 나지모 그러면은 나날 투테니까 뒤도 출가리라 이르나 도르쿠자임에서 포베드일수 아카르가리를 시복고 니스테무스한 에키포수미아스 이필수 필필수 스레싱고레키 마데미스 마카노스네 부이나제니 이리테다스이 나우치페 스레나르데 크리스티 부이메오스이시 나이스레토가 두카 Учети да държе, често са на заповедио, и ево я съм са вама учедане, дошли се са света, амин. Вама теб је Господи, слава тебе. Спаси Боже, ljudi tvoja i blagoslovi, dostojanje tvoje. Amin. Spasi Bože ovo mesto i sve njegove žitelje. Amin. Spasi Bože, mi se potrebno sveća, mi se bolite našeg lika, sam se stavati u tvoju. Amin. Neka se poznakom krstat Boga statu u sve neprijateljske sile. Amin. Da vidimo kako ste fini. Na televiziji. Očite Boga, vidim. Još naprijed. Ja moram kupiti. Dobro. Mi moramo biti tu. Imamo posebno dobro. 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 Ajde, back in, Medius med opra Isusimo probjek života rova. Gospod, pomolim se ja. Gospodi, pomiluj. Vladika, Gospod, da nas i tudi svoje svega blagoslovi. Nek ostavi nas niže i na slobodi blagosti tvoje, jako da Takže se já i tvoji jedinou podatný darovaný spolní se mě izbojat u nějak tvoje blagosti, jako tvoje država, tvoje carstvo, sila i sláva, Otca i Syna i Svetého Ducha mě prísný v věky věkom. Amin. Blago svi da se hrana i piće ovo kropljeno svete, vodu ime Otca i Syna. I Svetoga Duha. Spasi Bože, selo ovo i mesto ovo, kada bi ga do krajeva selene. Amin. Spasi Bože, visoko da sveću, mnogo mi te boli kraja. Naša velika i srpsku crkvu tvoju. Amin. Spasi Bože sve, sabjeli narod tvoj. Amin. Neka se godate za druga satru sve neprijateljske sile. Amin. Hristos Vaskrse. Vajstinu Vaskrse. Ajmo. Hristos Vaskrse. Ajde, Vaskrse. Ajde. Ajde, da imamo. Slušajte ovdje. Hristos Vaskrse. Domaćicama svakako. Ovo je vidio. Ja. Ajde, ti tamo. Ne, ne, ne. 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 Ne, ne, ne.
Gospode Bože, nađeš da
Titeljuša, Djeteljuša, blagoslovim nekog uspjuše, s njim žijajući nas od ljudima blagosti tvoje. Jako da priče žijuši svih tvojih nezavisno podatani, darovi sponičeni, svagolana je tvoja blagosti. Jako tvoje države, tvoje carstvo, i sjedaj slava Otca i Sina i Svijatog Duha, nini je prisno i uvijek i vijek. Amin. Amin. Blagosti da se hrana ova, piće ovo. Jaje. Dobro. Ja stranu da se ne naljute. Hristos vaskrsne. Ajde. Evo, moramo se stuž domaćina, ajde. Moramo ozbiljno neko da izaberemo. Ajde. Thank you.
Tvojemu. Čitanje Svetog Evanđelja od Luke. Slava Tebje, Gospod nedelje, dođoše žene vrlo rano na grob i donesoše mirise što ih pripraviše, a sa njima i neke druge žene, ali nađoše kamen otvaljen od groba i ušavši ne nađoše tela Gospoda Isusa i kad behu nedovnici gle dva čoveka u sjajnim haljinama, staduše pred njih, a pošto se one uplašiše i oboriše lica zemlji, rekoše im, što tražite živoga među mrtvima, nije ovde, nego ustade. Setite se kako vam reče, dok još beše u Galileji, govoreći kako si im čoveči, treba da se preda u ruke ljudi grešnika i da se razapne i treći dan da vaskrsne. I setiše se reči njegovih i vratiše se od groba i javiše sve ovo jedanaj storici i svima ostalima, a to behu Marija Magdalena i Jovana i Marije Jakovljeva i ostale sa njima, koje kazaše ovo apostolima. I ovima se učiniše njihove reči kao buncanje i neverovahu im. A Petar se diže, pa otrča do groba i nagnuši se, vide samo pokrove kako leže i otide čudeći se u sebi. Šta se dogodilo? Slava Tebje, Gospodi, slava Tebje. Spasi Bože ovaj hram i sve one koje se mole u njemu. Crkvu i visoko preosvećenog mitropolita naše Ionikija. Amin. Neka se poznato krsta Boga satru sve neprijateljske sile. Amin. Gospodu pomolim se. Gospodi pomiluj. Vladiko, Gospode, Bože nas izgledao svetio svijek, proslavim neko gospodinje. I mi ja iz nas slobodi o blagosti Tvoji, jako da priča čajuši se, a i Tvoji nezavisno obodateljnih daro ispolim se i ne iz glago lanija Tvoje blagosti, jako Tvoja država i Tvoje carstvo, sila i slava Otca i Sina i Svjetog Duha nije prisni u vijeki vjekova. Blagosiljajući jaja, ova kropljena svete vode, ove ume Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Amin. Molitvama svetih otaca naši, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. Digni to. Narod, digni. Boska je nazar je spasenje, ovaj praznik. I hvala svima, hvala otcu Marku na ovoj divnoj službi, na divnoj večeri. I molim svi da dostanemo ovdje se malo. Očestimo. Hristos vaskrsne.